želja da sve protiv. Poštovane kolege, dragi prijatelji, evo, želim da vam se zahvalim još jednom na dolasku na preskonferenciju košarkaškog kluba Džamper koju smo organizovali, kao što ste vidjeli u pozivu, povodom utakmice 18. kola i gradskog derbija kojeg naša ekipa igra u subotu od 17:30 u gradskoj areni Gusej Ismailović protiv komšija košarkaškog ženskog kluba Čelik BH Telekom. U dosadašnjem dijelu prvenstva, kao što znate, odnosno u onom prvenstvenom duelu, odnosno Čelik je slavio pobjedu protiv Džampera, naša ekipa im se revanširala za taj poraz u kupu i evo u ovoj sezoni u dosadašnjem dijelu smo na omjeru 1-1 i nakon subotnje utakmice neko će preći u to vodstvo. To je onaj zdravi rivalitet i ono što želim ovom prilikom kazati, potencirati, jeste da pozivamo navijače da dođu u što većem broju na ovu utakmicu, da fair i sportski podrže našu ekipu i naravno ono što nam je velika želja da sve protekne u onom sportskom duhu, da ne bude nekakvih nemilih scena na tribinama, što svakako niti nam ide u prilog, niti priželjkujemo, ni mi, a vjerujem ni u košarkaškom ženskom klubu Čelik. Uoči ove utakmice ekipa je vrijedno trenirala, radila, pripremala se, a o tome kakav je zdravstveni bilten, kakva su očekivanja, sa vama danas će podijeliti svoja razmišljanja trener u stručnom štabu Vedran Kulalić i naša kapitenka Emira Šehić. Vedrane, imali smo dovoljno vremena da se pripremimo za gradski derbi sa ekipom Čelika, pa evo u kakvom ozračju dočekujemo tu utakmicu. Pa evo ovako, u subotu nas očekuje ta utakmica 18. kola prvenstva Bosne i Hercegovine, ujedno i gradski derbi protiv ekipe Čelika. Mi se za ovu utakmicu pripremamo kao i za svaku drugu. Djevojke spremamo na utakmicu koja dolazi, sve djevojke su tu zdrave, nemamo povreda, što je najbitnije. Vjerujem da će izaći na teren odigrati jednu veoma dobru utakmicu. Što si rekao, to je zdravi rivalitet, znači to su naši, rećemo, i prijatelji tu iz grada, tako da očekujem da će sve proteći u najboljem redu. Djevojke su spremne, očekujem da će odigrati jednu veoma dobru utakmicu kao što se desilo i u predkraj godine kad smo igrali finale Kupa Zeničko-Dobojskog kantona, gdje su djevojke dobrom igrom stvarno savladale ekipu i ostvarili smo pobjedu. Evo u subotu nas od 17:30 očekuje nova utakmica gdje isto tako se nadamo da će izaći svježe i da će odigrati veoma dobru utakmicu i da ćemo, nadamo se, i pobijediti. Vjerujemo da ćemo pobijediti. Hvala toliko za uvod što se tiče Vedrana. Emira, evo čuli smo, ekipa je spremna. Onaj prvenstveni poraz ste anulirali tom pobjedom u finalu Kupa Zeničko-Dobojskog kantona i sigurno je da ekipa spremno očekuje, očekujemo pobjedu. Bilo je nekih određenih kadrovskih promjena u ekipi Čelika u međuvremenu. Sa kakvim ambicijama će košarkašice izaći u subotu na parket arene Husej Cvajlović? Pa mi smo vrijedno trenirale, međutim nismo se spremale utakmica koju svaka druga, nema nekih specijalnih priprema. Mi se nadamo pobjedi. Što se tiče rostera Čelika, došla su nova pojačanja, međutim to nama ništa kao... Sve nam je poznato. Sve nam je poznato, nemamo nikakvog straha, vjerujemo u pobjedu i eto, pozivam sve da dođu da nas podrže. Ipak je to gradski derbi i očekujemo što više publike. Hvala lijepo. Dakle, subota 17:30, još jednom ću ponoviti, pozivamo sve navijača dođu u što većem broju da fair i sportski podrži svoju ekipu, naravno, navijači Džampera Džamper, navijači Čelika Čelik i da u jednoj zaista fantastičnoj košarkaškoj utakmici, evo, nadam se, naša ekipa izvojuje pobjedu. Toliko za uvod, ukoliko imate pitanja, stojimo. Pogotovo ostvarimo tu pobjedu i ako ne napravimo nijedan kiks do kraja sezone, mi ćemo preuzeti tu treću poziciju jer znamo da je ekipa Čelika izgubila od play-offa u Sarajevu, tako da mi ako ne napravimo nijedan kiks, preuzet ćemo tu treću poziciju i samim tim idemo na šestog koji će biti na tabeli. Sad u ovom trenutku još uvijek se ne zna da li će to biti play-off ili Leotar. Tu je Zrinski još uvijek u igri, tako da vidjet ćemo, još ima do kraja. Uzim svoj stres.
novozi dobili igrače iz Čelika. Da, Medina Ahmić je naše, rećemo, novo pojačanje koja je prešla iz velikog košarkaškog kluba Čelik. Djevojka je super, radi, trenira, tako da sprema se za sve što je čeka u narednom periodu.